Veliki pozdrav, poštovani gledalci, uživo iz studija regionalne televizije Pirot, vreme je za novo izdanje Hronike. Ono što je lepo vezano za današnje danje, što smo prošli bez kiše, vidjet ćemo kako će biti narednih dana i nadamo se boljim vremenskim prilikama, imajući u vidu da nam idu u susret i prvomajski praznici. Naravno, neće praznovati svi, neki će raditi potpuno opravdano. Naravno, mi ćemo biti tu da beležimo sve ono što je interesantno, već sutra najavljujemo sve ono što je aktualno u danima pred nama, a ono što obeležava između ostalog današnji dan su sledeće priče. Sajam đačkog virtualnog preduzetništva danas i sutra u Pirotu, ekonomska škola domaćini, ono što saznajemo na ovom događaju, a najavili smo već i juče da će ova škola biti domaćin ovog sajma u narednih 10 godina. Zaista lepa slika ponovo poslata iz Pirota. Kolega Denis Ranđelović danas je pratio sajam virtualnih preduzeća. Tu su još neke interesantne vesti iz tehničke škole. Danas je u Pirotu otvoren i Lej shopping centar. Eto, još jedna mogućnost da se dobro pazari u Pirotu. Centralna tema biće nam imunizacija. Evropska nedelja imunizacije se obeležava. Poslednje godine najviše slušamo o vakcinaciji protiv korone, ali su značajne vakcine za sprečavanje drugih bolesti. Gost danas je bila i dr. Radmila Zec, i epidemiolog, ali i okružni koordinator imunizacije. Pričali smo upravo na ovu temu. Da ne širimo priču na samom početku, eto, generalne najave, tačnije kratkog pregleda onoga što ćete imati prilike da vidite u narednih 30 minuta. Nedelja imunizacije pod sloganom Prevaziđimo nejednakosti. Ekonomska škola domaćin sajma virtualnih preduzeća. U Pirotu otvoren Lej shopping centar. Sve je moguće na proleće. Stižu popusti na kasko i poklon vaučeri. Dunav osiguranje. U toku je rani javni uvid za plan detaljne regulacije ravnište 2 koji je urađen zbog izgradnje solarne elektrane pored sela Ponora. Ovoj temi kolega Borivoje Petrović razgovarao je sa nadležnim u odeljenju za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost i građevinarstvo. Na jednoj sednici Skupštine grada Pirota tokom prošle godine odbornici su usvojili predlog da se na lokaciji ravnište pored sela Ponor izgradi solarna elektrana. Grupa investitora završila je projektnu dokumentaciju i dobila dozvolu za gradnju. Planiraju i proširenje. Grupa investitora je ovih dana završila projektnu dokumentaciju i dobila građevinsku dozvolu za izgradnju solarne elektrane kod Ponora. To je solarna elektrana ravnište veličine 5 kW sati. Obzirom da se očekuje ove godine postavljanje panela i puštanje u rad ove elektrane, a da su investitori u međuvremenu kupili određeni broj parcela u nastavku, oni sada rade novi plan, znači radi se novi plan detaljne regulacije ravnište 1 za ovu novu lokaciju, znači pored ove za koje smo izdali građevinsku dozvolu, radi se projektna dokumentacija i plan detaljne regulacije za još jednu solarnu elektranu na ovom prostoru. Plan detaljne regulacije ravnište 2 izložen je u gradskoj upravi i javnom preduzeću za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. U toku je rani javni uvid. Svi zainteresovani mogu da daju svoje predloge i sugestije u vezi sa ovim projektom sve do 21. juna. Obeležava se nedelja imunizacije, o tome između ostalog u narednim minutima razgovaram sa okružnom koordinatorkom za imunizaciju i epidemiologom Zavoda za javno zdravlje Pirot, doktorkom Radmilom Zec. Doktorka, hvala na vremenu za ovaj razgovor. Koji je cilj zapravo obeležavanja ove nedelje? Pa po 18. put Svetska zdravstvena organizacija organizuje u evropskom regionu obeležavanje nedelje imunizacije. Sam slogan
prevaziđimo nejednakosti, u prevodu bi značio da svima bude dostupna vakcina, odnosno sve vrste vakcina, i tim povodom da je potrebno održati kontinuirano vakcinaciju protiv zaraznih bolesti koje su predviđene nacionalnim programima, odnosno programima imunizacije. U našoj zemlji se vakcinišu deca protiv BCG-a na rođenju, BCG vakcinom protiv tuberkuloznog meningita, protiv dečje paralize, difterije, tetanusa, velikog kašlja, kada navrše godinu dana, protiv malih boginja, zauški rubele, to je trovalentna vakcina, MMR, potom protiv pneumokoka, pneumokoknih upala pluća, hemofilusa ili upala pluća izazvanih hemofilusom influence B. Od skora, od juna 2022. dostupna nam je i HPV vakcina, vakcina protiv humanog papiloma virusa, koja je izuzetna u prevenciji raka grlića materice. Sve ovo deo kalendara imunizacije nacionalnog. Protiv B hepatita, a poseban akcenat treba sada posvetiti posebnim rizičnim kategorijama, odnosno licima sa u posebnom riziku. To su uglavnom hronični bolesnici, kardiovaskularni, plućni, šećeraši, imunodeficijentni, koji mogu da prime vakcine protiv pneumokoka, meningokoka, hemofilusa influence B. Sada su sve te vakcine dostupne u Republici Srbiji, što nije bio slučaj do pre nekoliko godina. Da, evo, obeležavanju nedelje imunizacije pridružio se i Forum pacijenata Srbije u saradnji sa Udruženjem lekara i oni realizuju kampanju Ko rano rani. I evo šta je rekla vaša kolegnica iz Beograda, dr. Ana Jeremić, između ostalog i obuhvatu imunizaciju. Tema za razgovore svakako jeste vakcinacija i danas kada smo u nedelji vakcinacije treba da pričamo o tome, ali treba da pričamo i svih drugih dana. Nažalost, opšta neka vakcinacija kako protiv COVID-a, tako i protiv drugih zaraznih bolesti nam je u jednom blagom padu. U dečijem uzrastu, poput vakcina protiv morbila, je još u većem padu. Mislim da smo čak i na jednom istorijskom minimumu što se tiče ostvarene opšte vakcinacije dece mlađe od 5 godina. Doktorka, evo sada čuli smo, na istorijskom smo negde minimumu kada je vakcinacija dece do 5 godina u pitanju protiv morbila. Kakvi su podaci za Pirotski okrug? Pa gledajte, ne možemo generalizovati za celu Srbiju. Znamo da je u 2020. godini bio izuzetno nizak obuhvat, ali i od 2015. godine do danas je u padu, znači ne samo imunizacija, uglavnom imunizacija protiv malih boginja. U našem okrugu je u 2020. zbog COVID-a, zbog pandemije, opao obuhvat na 66%, što je opet dosta nisko, ali u nekim okruzima je padao i do 20%, s obzirom da... Verovatno zbog toga i ovakvi podaci o tim... Da, zato je takav podatak za Republiku Srbiju ili ostale okruge. U 2021. već smo imali na 86%, da bi u ovoj godini dostigli 93% u drugoj godini života, to je ona primo vakcinacija, a u sedmoj pred polazak u školu je nešto niži obuhvat, oko 86%, ali ta deca će biti vakcinisana u narednom periodu. Javljaju li se posle tog perioda imali vakcinacije takozvanih tih propuštenih prilika? To je redovna aktivnost, s obzirom da je i početkom 2023. godine registrovana epidemija u Smederevu, neki broj obolelih u Novom Sadu, da smo mi pojačali taj epidemiološki nadzor nad malim boginjama i uradili reviziju kartoteka i svu propuštenu decu do 18 godina po godištima pozivali i vakcinisali. U 2022. godini na okrugu je vakcinisano preko 200 deteta propuštenih prilika, a od početka ove godine se intenzivno radi na
dopuni, odnosno vakcinaciji te dece koja su propuštene. Da. U okrugu je prošle godine obuhvat imunizacijom protiv dečje paralize, difterije, tetanusa i velikog kašlja 97%, protiv hepatita B 98%. To su još neki podaci koje smo dobili od vas povodom obeležavanja ove nedelje imunizacije. Značajna imunizacija, kada bi trebalo da kažete u jednoj rečenici, eto, zbog čega da svi to razumeju, zašto? Pa vakcinacijom se sprečavaju mnoge zarazne bolesti. Neke su, zahvaljujući vakcinaciji, iskorenjene, kao što je variola, vera, odnosno velike boginje, dečja paraliza, male boginje su bile u fazi eliminacije, ali eto, zbog pada obuhvata pojavljuju se opet epidemije. Onog momenta kada padne obuhvat, javljaju se epidemije tih zaraznih bolesti protiv kojih se sprovodi vakcinacija. E, na to upozoravaju iz udruženja Foruma pacijenata i evo šta kaže predsednik ovog udruženja Marko Milovanović. Ali ono što čega moramo da budemo svesni, da je naša biologija takva da smo ili pacijenti ili ćemo biti pacijenti. I ono što jeste sa naše strane, udruženja pacijenata, jako bitno da se čuje, a to je da moramo da podignemo svest jer će se vratiti bolesti za koje smo verovali da su iskorenjene. Dešava se situacija da mladi pogotovo ne razmišljaju koliko je teška situacija kod osoba koje imaju retke i teške bolesti, autoimune bolesti, hronične nezarazne bolesti. Evo, ja sam video situaciju gde je žena bila u Maxiju, u prodavnici, pardon, sa dve maske na licu i dvoje dece koje su uzimali sladoled su ismevali tubaku, a ne znaju da li ona možda ima kancer, da li možda ima neku drugu bolest i da ona mora sebe da zaštiti. Došli smo u situaciju da će, da kažemo, mladi pre poverovati dobro montiranom YouTube snimku nego doktorima. Ono što smo mi uspeli da uradimo jeste da u značajnoj meri podinemo svest ljudi, pogotovo preko tih društvenih mreža, kroz video materijale koje smo pravili sa tim. Čuli smo sad i te neke rizične grupe i zbog čega je značajno i zapravo svi mi zajedno gradimo taj kolektivni imunitet. Upravo visokim obuhvatom protiv određene zarazne bolesti štitimo i one najosjetljivije, oni koji stvarno, koji imaju trajne kontraindikacije i ne mogu da prime vakcinu. Konkretno, rekli ste ciljeve, znači koja je Svetska zdravstvena organizacija postavila, već smo kroz priču rekli značaj ove vakcine protiv humanog papiloma virusa, da preko 90% karcinoma grlića može da spreči u budućnosti, da vakcinacijom protiv malih boginja možemo da eliminišemo morbile. Značajna je i ta komponenta u MMR vakcini protiv rubele, koja ukoliko dobije trudnica u toku trudnoće može dovesti do urođenih anomalija ploda. Zatim vakcina protiv B hepatita, koja se isto kod nas provodi već dugo i preko 95% je obuhvat, sprečava upalu hepatite, ali i karcinome jetre koji mogu nastati kao posljedica tih hepatita. I svakako da u trenutku kada imamo dovoljno vakcina, kada su dostupne, svako dete ima pravo i zaslužuje da primi vakcinu i da se zaštiti od bolesti protiv koje postoji vakcina. Ima li dovoljno doza za Pirotski okrug svih ovih vakcina? Upravo radimo to sistematski centralizovanom nabavkom i distribucijom preko Zavoda za javno zdravlje. Sve zdravstvene ustanove dostavljaju svoje planove, evo baš sad u aprilu, obično to radimo u junu mesecu, za naredne 3 godine, 24., 25. i 26. da predvidimo, odnosno procenimo broj doza koje će biti potrebne generacijama koje po nacionalnom kalendaru treba da prime vakcine. Planovi se sačinjavaju, rade se izveštaji da se vidi taj obuhvat, odnosno imamo tačne brojke koje mi dostavljamo da bi mogli da se naprave javni tenderi i da vakcine budu na vreme dostupne. E, kada govorimo o vakcinama i pomenuli ste HPV vakcinu, to je nešto najnovije kada je reč o imunizaciji u Srbiji. Koliko je do sada dece na teritoriji okruga primilo ovu vakcinu? Pa mali je broj, još uvek očekujemo da to ipak krene malo više. Preko 150 deteta na nivou okruga je dato, možda i neka doza više. S obzirom i ta vakcina da mi se daje u dve doze, je li tako? U dve doze u uzrastu od 9 do 14 godina, a u 3 doze u uzrastu iznad 15 godina, do 19. S obzirom da je RFZO opredelio te vakcine za uzrast
od 9 do 19 godina i za devojčice i za dečake i da mi praktično broj doza dobijamo sukcesivno onako kako ih trošimo i ta će vakcina biti dostupna. Samo treba više promovisati, odnosno pričati o značaju te vakcine. A ako imate vakcinu koja vas štiti od raka, zamislite da imate vakcinu protiv raka pluća. Svi bi krenuli da je prime. Je li tako? Pa svakako. Ne kažete za džabe da je imunizacija najbolji način prevencije? I zaštita da ne dobijete bolest, ali i da ne dobijete komplikacije. Vakcine se upravo i uvode onda kada ta bolest dovodi do velikog broja komplikacija ili čak smrtnih ishoda. Da, i doktorka, vidjeli smo se poslednjih godina uglavnom u zavodu pod maskama, razgovarali smo tako jer je to zahtevala epidemiološka situacija. Sada je ona mnogo povoljnija, možemo da kažemo, u odnosu na period pre 3 godine kada smo bili svi u onoj kolektivnoj izolaciji. Kakva je trenutna situacija u okrugu? Pa epidemiološka situacija je malo povoljnija u prethodnoj nedelji u odnosu na period pre praznika, s obzirom da su stope, kumulativne stope obolelih u opadanju. Još uvek imamo, znači, na nedeljnom nivou između 130 i 150, već u prošloj nedelji je to bilo 80, što je definitivno evidentan pad. Očekujemo da ipak i ovaj talas koji nas je pratio u januaru, februaru, u negde krajem januara i februara je bio epidemijski, vrh epidemijskog talasa, da je ovaj sad negde u fazi opadanja. Nadamo se da će to biti, da će u toj fazi ostati. Ali još uvek virus cirkuliše, jeste negde manji intenzitet, ali još uvek cirkuliše. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. U nastavku još nekoliko značajnih servisnih informacija objavljen je javni poziv za podršku lokalnim organizacijama civilnog društva u sprovođenju socijalno integrisanih usluga. Biće podržano najmanje 20 projekata kojima se objedinjuju najmanje 2 do 3 tematske oblasti, socijalna zaštita, obrazovanje i zdravstvo. Poziv je raspisan u sklopu programa Pro lokalno upravljanje za ljude i prirodu. Podstiču i romske organizacije da se prijave. Objavljen je i poziv za tehničku podršku za najmanje 15 lokalnih organizacija civilnog društva za jačanje kapaciteta s ciljem licenciranja kao pružaoca usluga socijalne zaštite. Pozivi su otvoreni do 9. juna, a program se realizuje uz podršku vlade Švajcarske. U nastavku vesti iz policijske uprave, policija u Pirotu uhapsila je 53-godišnju MM iz Dimitrograda zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo ubijanje i zlostavljanje životinja, saopštila je policija. U saopštenju se navodi da se ona sumnjiči da je u dvorištu porodične kuće u Dimitrovgradu drvenim štapom više puta zadala udarce psu nepoznatog vlasnika koji je preminuo zbog zadobijenih povreda. Ona je uz krivičnu prijavu sprovedena osnovnom javnom tužilaštvu u Pirotu, kaže se u saopštenju policije. A policija apeluje povodom predstojećih prvomajskih praznika na građane da poštuju ograničenje brzine kretanja motornih vozila i sva pravila saobraćaja. Pripadnici saobraćajne policije će pojačano kontrolisati učesnike u saobraćaju na svim putnim pravcima, posebno oni koji vode ka izletištima i drugim lokacijama koje građani posećuju za praznike. Naredne minute posvećujemo obrazovanju. Čuli ste u najavi da je danas Pirot domaćin još jednog velikog događaja, vezan je za škole, za ekonomske škole, tačnije srednje stručne škole koje se bave upravo ovim oblastima. Domaćin 9. međunarodnog sajma virtuelnih preduzeća. Škola organizuje sajam uz podršku zajednice ekonomskih, pravno-birotehničkih, trgovinskih i ugostiteljsko-turističkih škola. Podršku su pružili grad Pirot i kompanija Tiger Tires. Naša ekipa bila je na licu mesta i da pogledamo šta je zabeležila. Tradicija, slatkiši, sport i virtuelna banka samo su neke poslovne ideje koje đaci iz 24 škole predstavljaju na sajmu virtuelnih preduzeća u Pirotu.
Ideja našeg preduzeća jeste da građanima uputimo najkvalitetnije organske proizvode koje mi prerađujemo za naše kupce. Naše preduzeće bavi se trgovinom na veliko, šećerom, čokoladom i slatkišima. Ovdje imate i neke asocijacije za posetioce. Da, ovdje smo napravili nagradnu igru da bi bilo to i zanimljivo. Mi proizvodimo tradicionalne pekarske proizvode poput čije, mešnog ražnog hleba, mešni kukuruzni, pšenični, pravimo slavske pogače, slavske kolače i kifu. Cilj našeg preduzeća je da promovišemo zdrav život i da generalno što više se piju ti domaći sokovi i da budemo što zdraviji. Na ovogodišnjem sajmu predstavljamo preduzeće koje se bavi trgovinom sportske opreme. U virtualnom svijetu šaljemo ponude naših prodajnih asortimana i tako dobijamo poručbine. Virtuelno i trguju na sajmu preko specijalno izrađenih platnih kartica. Ovakvo iskustvo navode znači im za budući rad u realnim preduzećima. Da vidimo kako sve to ide, tako da jako znači sutra i za posao i za budućnost, tako da, a i lepo iskustvo svakako. Stvarno smo srećni što smo ovdje i što smo uopšte u Pirotu i prošetali smo se ovim Kenijom i stvarno je prelepo. Stvarno je neverovatno i upoznali smo mnogo ljudi koji su zanimljivi i bave se drugačijim stvarima. Ovaj međunarodni sajam prilika je za đake iz Srbije da razmene znanje i ideje i sa vršnjacima iz Bugarske. Razmenili smo mnogo ideja, već imamo neke za otvaranje virtualnog preduzeća i u našoj školi. Mi imamo praksu na kraju svake školske godine. Ja sam na smeru menadžmenta, to je izuzetno važno za funkcionisanje svake kompanije. Odlični su utisci i o Pirotu i ljudima koji su veoma druželjubivi. Pirot će u narednih 10 godina biti domaćin ovog sajma koji uz podršku zajednice ekonomskih, pravno-birotehničkih, trgovinskih i ugostiteljsko-turističkih škola Srbije organizuje Pirotska ekonomska škola. Velika prilika da kao kolege razmenimo iskustva iz učionica i poslovanja virtualnih preduzeća, da razmenimo i uvećamo naša znanja i učvrstimo saradnju ne samo u virtualnom nego i u realnom svetu. Ovakva manifestacija u Srbiji je prvi put održana 2005. godine i tada je to bila novina posle reforme ekonomskih škola. A ono što je najbolje od svega toga jeste da je uveden rad u birou, odnosno da u okviru srednje stručne škole možemo onaj zanat koji treba da nauče učenici da urade u svom prostoru, u svojoj školi sa svojim nastavnicima, a sve to posle da provere u realnoj praksi, u realnim društvima. Manifestaciju je podržala i podržavaće i u buduće i gradska uprava. Nivo kreativnosti koju imaju i nastavnici i učenici u virtuelnim preduzećima koja danas možete da posetite ovde jeste zaista, zaista veliki. I to je ono što i država strateški razmišlja da prevaziđe jaz između obrazovanja i tržišta rada i zaista mislim da tu imamo ozbiljnih pomaka u poslednjih nekoliko godina i kroz dualno obrazovanje i kroz formalno, ali i kroz neformalno obrazovanje. Štandove na kojima se predstavljaju škole u hali K obezbedila je kompanija Tigar Tires, čime je, navode organizatori, još jednom dokazala da je društveno odgovorna firma. Od ostalih vesti iz obrazovanja izdvajamo grupa od 18 učenika tehničke škole koja treću godinu za redom učestvuje u Erasmus Plus projektu u oblasti stručnog obrazovanja i obuka. Od danas do 11. maja u pratnji troje profesora boravi na stručnoj obuci u Leipzigu u Nemačkoj. Projekat industrije u školama predviđen je za 9 đaka trećeg razreda obrazovnog profila elektrotehničar informacionih tehnologija. Ovaj broj đaka pohađat će dvonedeljnu obuku iz oblasti programiranje pametnih kuća, dok će 9 njihovih vršnjaka sa obrazovnog profila tehničar mehatronike učiti 3D skeniranje i 3D štampu. Partner u projektu je renomirana kompanija Vitalis iz Leipciga sa decenijskim iskustvom u sprovođenju Erasmus obuka. Također, škola će 29. aprila biti domaćin 27. regionalnog takmičenja iz osnova elektrotehnike 1 i 2, elektronike i energetske elektronike. Učestvuju đaci iz Pirota, Zaječara, Niša, Leskovca, Kladova, Vranja i Surdulice. Još jedan interesantan događaj danas, ovog prepodneva, kolega je bio upravo na otvaranju, naime Lei Shopping Center, čiji je vlasnik kineski državljanin Xi Hua Peng, otvorio je danas u Tijabari, otvoren je u stvari danas u Tijabari, pored zelene pijace, bili smo na licu mesta.
skladu sa kineskim običajima, uz konfete, balone, vatromet i muziku, u Pirotu je danas svečano otvoren Lei Shopping Center, čiji je vlasnik Xian Huapeng, kineski biznismen koji ovakav shopping centar ima i u Sofiji u Bugarskoj. Na 4 sprata, na nešto više od 1000 metara kvadratnih, izložena je roba široke potrošnje. Pozivamo sve građane da dođu. 3 meseca smo se trudili da ulepšamo, da sredimo najbolje što možemo. Imamo veliki asortiman robe. Nije tu samo kineska roba, tu imamo i italijanska, Novi Pazar. Naša roba je uglavnom pretežno. Šta drugo da kažem, imamo oko 20 radnika. Nekad se govorilo roba široke potrošnje od igle do lokomotive, da li je tako i ovdje? Da, da, upravo tako. Kao što kaže naš narod, od igle do lokomotive imamo sve za kuhinju, za kupatilo, garderoba, sve ima. U Lei Shopping centru posebno ističu garderobu, reč je o odevnim predmetima koji nisu samo iz Kine, već ima i kvalitetnih proizvoda iz Srbije, Italije i još nekih zemalja. Imaju i svoj modni brend. Da, da, imamo svoju liniju Miss koja isto i u Sofiji ima veleprodaja. Tamo ima firmu 60 radnika. Na svečanom otvaranju prigodni pokloni za posetioce, vaučeri za vrednije kupovine. I u budući će imati brojne promocije i akcije na kojima će potrošači moći da kupe proizvode po sniženim cenama. Kako ističu, kod njih se može kupiti kvalitetna roba po povoljnim cenama. Lei Shopping Center se nalazi u Tijabari, pored zelene pijace. I sutra i narednih dana dobijet ćemo informacije o tome i objavljivat ćemo informacije o tome kako će se raditi za prvomajske praznike. Eto danas vesti za apotekarske ustanove koje će raditi po sljedećem rasporedu. U ponedjeljak 1. maja apoteka Carlos Kacel radit će od 7 do 20 sati. Istu dinamiku imat će i 2. maja. Što se tiče apoteke Pazar, ona će raditi od 8 do 15 sati oba dana i 1. i 2. maja. 1. maja radit će babušnica od 8 do 15 sati, a 2. maja lipa od 8 do 15 sati. I za sam kraj današnjeg druženja u hronici vesti sporta, naime ova vest je samo uvod u sve ono što ćete imati prilike već sutra da čujete, jer je pred nama još jedan sportski vikend. Ženski rukometni klub Pirot igra posljednje 18. kolo prve lige Istok. U subotu dočekuje ekipu Vlasotinca. Ovaj susret igra se u hali K i počinju je 16 sati, a istog dana u Leskovcu se održava i mini turnir rukometa Južna pruga 2023. Učestvovaće 18 devojčica iz Pirotskog kluba uzrasta 2011. godište i mlađe. Ekipu vodi rukometašica Simona Tančić. I danas smo se potrudili da vas na pravi način informišemo o svim aktuelnostima. Naravno, vidimo se ponovo sutra u novom izdanju Hronike. Naravno, pratite i naš jutarnji program i sve ostale informativne emisije. Što se vremena tiče, nadamo se da neće biti kiše ne samo sutra, već i tokom prazničnih dana. Prijetno!